Evo, sa, razgovaram sa Obrenom Cvijanovićem, strijelcom jednog od dva gola Veleža. Može se reći da je ekipa pokazala karakter i osvojila velika tri boda za vaš. Pa jesu, mislim da smo bili dominanti cijelu utakmicu. Stvorili smo jedan sigurno 600-700% šansi, eto dva smo, dvije smo realizovali. Mislim da je sasvim zašla na pobjeda, bili smo bolji svih 90 minuta. Borcu želim sreću u nastavku prvenstva, mi se okrećemo naredni. Može se reći da je Velež ovom pobjedom poslao snažnu poruku svojim glavnim rivalima u borbi za Evropu. Pa jeste, mi smo igramo svoju igru svaku utakmicu, pokazali smo da smo na domaćem terenu neprikosnoveni i da možemo se nadati, da možemo sad nastaviti sa ovakvim igrama ako ne i bolji. I tu smo, eto, sad dijelimo to drugo mjesto, pa vidimo do kraja prvenstva šta će biti. Postigao si ti gol, postigao je Nemanja gol, ko će platiti pića poslije utakmice? Nije bitno, ali ne budem ja sad. E, hvala, ne, pša. Hvala.